Kolos za izuzetno dostignuće u struci u području nosivih konstrukcija dodijeljen je doktoru Josipu Galiću kao projektantu konstrukcije na tri projekta. 12. gimnazija u Zagrebu, trgovački centar Interšpar Krnjevo u Rijeci i autobusni kolodvor u Slavonskom Brodu. Svaka ima nekakve stvarno posebnosti u konstrukciji. Autobusni kolodvor je jako jednostavan i zapravo sve što vidite, vidite izvana. Temeljen je na pilotima ispod parova stupova koji nose krovnu konzolnu nesimetričnu konstrukciju, što je bitno pojednostavilo i pojeftinilo samu građevinu. Autobusni kolodvor je zanimljiv zato što ima 15-metarske konzole. U najduljem dijelu su one negdje oko 20 metara, izvedene od punostjenih nosača, što je zapravo u zgradarstvu pa i općenito onako malo atraktivno i smjelo. I još se preuzimaju momenti od asimetričnog opterećenja parom sila preko pilota vlačno-tlačni. Međugorska gimnazija, ona ima raspone 45 metara koji nose ne samo krov, nego nose krov i cijelu jednu etažu učionica. I ta konstrukcija je generalno zanimljiva jer preuzimanje horizontalnih sila se ostvaruje i čeličnim rešetkama, kosim stupovima čeličnim, ali i AB konstrukcijom. Mješovita je konstrukcija. Projektom konstrukcije Interšpara u Rijeci postignuta je optimizacija nosive konstrukcije, koja je smanjila cijenu njezine izvedbe za 25% u odnosu na prvo rješenje s prefabriciranom betonskom konstrukcijom. Mi smo osmislili jedan drugi koncept gdje smo bitno optimizirali konstrukciju i gdje smo horizontalne seizmičke sile preuzeli kosim stupovima. Tamo je još jedna posebna rešetka prednapeta koja nosi tri etaže i krov. Mislim da je takav oblik prednapinjanja prvi put izveden u visokogradnji. Bilo je ti nekakvi zahtjevni, recimo podupiranje toj rešetke na Krnjavu, ali to smo sve uspjeli riješiti i ispalo je dobro. Ja sam inače krenuo kao betonac, ali u zadnje vrijeme puno više projektiram u čeliku, recimo, nego u betonu. Mislim da svaki projektant treba projektirati u svim materijalima, jer na taj način preuzima sustave iz jednog u drugi i obrnuto. Čestitamo inženjeru Galiću na nagradi.